O temi akreditacije studijskih programa razgovarano je na posljednoj rektorskoj konferenciji Bosne i Hercegovine koja je održana u Bihaću. VD rektora Univerziteta u Bihaću profesorica doktorica Dženana Gačo na sjednici rektorske konferencije Bosne i Hercegovine održanoj u Bihaću preuzela je dužnost predsjedavanja ovim tijelom. Na ovoj sjednici je usvojen i izvještaj o radu rektorske konferencije kao i finansijski izvještaj za 2019. godinu. Rektorska konferencija ima veliki značaj i ulogu s ciljem da javni univerziteti budu što bolji. Mi smo u toku samih naših priprema za akreditacije kako institucije tako i studijskih programa uvidjeli neke nedostatke, neke nedefinirane stvari koje trebamo riješiti sa agencijom. U prostorima Univerziteta u Bihaću tokom sjednice rektori su raspravljali i o akreditaciji studijskih programa od strane Agencije za razvoj visokog obrazovanja i obezbeđivanje kvalitete Bosne i Hercegovine i Agencije za akreditaciju visokoškolskih ustanova Republike Srpske. U svakom slučaju to je ono što se može uvijek raditi u pravcu toga, to je poboljšanje kvaliteta visokog obrazovanja, poboljšanje onih uslova za bavljenje naučno-istraživačkim radom, ali nešto što je u regionu čitavom problem, to je smanjen broj studenata. Vrlo važna rasprava je bila o akreditaciji naših studijskih programa. Imamo puno nejasnoća kad su u pitanju studijski program i akreditiranje, ali smo se dogovorili da u dijalogu i u partnerstvu s agencijom otvorimo ova pitanja, da ih rješavamo kako bi se mi što kvalitetnije pripremili za akreditacije studijskih programa. Razumije se, oni univerziteti, sveučilišta koji to do sada nisu radile. Prijedlozi rektorske konferencije će biti upućeni na sve institucije koje su zadužene za akreditaciju. Jer prije svega univerziteti su i zainteresovani da okončaju proces akreditacije svih studijskih programa koji se izvode u Bosni i Hercegovini. Također, zainteresovani smo za unapređenje okvira, odnosno pravilnika o naučnim oblastima, užim naučnim oblastima i poljima obrazovanja. Trenutno pravilnici koji postoje i u Federaciji, ali i u Republici Srpskoj, trebaju doživjeti jedno unapređenje, odnosno usklađivanje. Rektor javni univerziteta u Bosni i Hercegovini pozvali su i predstavnike Unije i studentskih parlamenata da se organizuju na nivou Bosni i Hercegovine, a po načelima rektorske konferencije koja uključuje konsenzus u odlučivanju i rotaciju u radu i rukovođenju.